Hvala na nagradi. Drago mi je da, da su ove fotografije nastale baš tijekom čišćenja u Plitvičkim jezerima, obzirom da je to ekološka akcija Team Green koju organizira moj ronilački klub Roniti se mora. Ekološke akcije održavamo svake godine, nekoliko puta čistimo mora, jezera i jednostavno prinemo ovo. Jednako tako, ovo je projekt jutarnjeg lista Scuba Scanner koji je pokrenuo moj kolega kojeg nažalost više nema među nama, Srđan Vrančić. I na neki način mi nastavljamo njegov rad i mislim da bi bio zadovoljan sa ovim što radimo.